Esselamu alaikum i dobroveče. U vijestima gledajte. Održana 16. sjednica općinskog vijeća Kakanj. Isplaćena prva rata stipendija Ministarstva za boračka pitanja. Certifikati za polaznike edukacija. Amel Tuka i Elvedina Muzaferija najbolji sportisti u Zedu kantonu za 2021. godinu. Danas je održana 16. redovna sjednica općinskog vijeća Kakanj na kojoj su vijećnici razmatrali 16 tačaka dnevnog reda. Među ostalim usvojeni su prijedlog odluke o usvajanju izmjena i dopuna prostornog plana općine Kakanj, prijedlog odluke o pristupanju izradi regulacijonog plana Ski centar Ponjeri, prijedlog programa rasporeda sredstava boračkim udruženjima za 2022. godinu te prijedlog odluke o dodjeli 15-aprilskih priznanja. Vijećnici su usvojili prijedlog rješenja o privremenom imenovanju člana Skupštine javnog preduzeća Vodokom te prijedlog rješenja o imenovanju konkursne komisije za imenovanje direktora javne ustanove za predškolski odgoj i obrazovanje Mladost Kakanj. Podršku vijeća dobili su i izvještaji koji se odnose na prošlu godinu i to izvještaj o ostvarivanju politike jedinice lokalne samouprave i aktivnostima općinskog načelnika, izvještaj o radu općinskog pravobranilaštva kao i izvještaj o radu javne ustanove Gradska biblioteka. Nakon što je u decembru 2021. godine usvojen nacrt odluke o izmjenama i dopunama prostornog plana općine Kakanj i obavljena javna rasprava, općinsko vijeće Kakanj danas je usvojilo odluku koja, kako je pojašnjeno, unapređuje urbanizaciju i prostorno planiranje na području općine Kakanj. Kao što je to i u nacrtu definisano, najveći dio promjena odnosi se na prostorni plan u dijelu koji su zahtijevali privredni subjekti, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine, zatim Trgošped d.o. Kakanj, kao i režimi gradnje na rudnim poljima koji je definisao rudnik mrkog uglja Kakanj, a danas je usvojen i jedan amandman koji omogućava da se na uskotračnoj pruzi koja ide od separacije do Haljnića i jednim krakom do Ričice može graditi saobraćajnica, pješačka staza ili biciklička staza u zavisnosti od projekta koji to definiše. Vijećnici su danas usvojili i prijedlog odluke o pristupanju izradi regulacionog plana Ski centar Ponjeri. Regulacioni plan u narednih 5 godina omogućit će urbanizaciju ovog područja u smislu unapređenja saobraćajne i komunalne infrastrukture, te će omogućiti dalje proširenje turističke ponude Ponjera u zimskom i ljetnom periodu. Uradili smo jednu dodatnu aktivnost koja podrazumijeva urbanizaciju ovog područja u smislu saobraćajnica, odvodnje fekalnih voda, zatim kanalizacionih voda, oborinskih voda itd. i zaštite određenih područja koja će biti korištena za izgradnju novih sadržaja kako za zimske aktivnosti, tako i za ljetne. Želimo da napravimo takav prostorni plan u kojem ćemo odmah uklopiti i infrastrukturu kada je pitanje cesta, isto tako oborinske vode, isto i kanalizacije, a onda otvoriti priču, otvoriti šansu i prostor za sve domaće i strane investitore, da pokušamo zaštititi dio prostora koji se nalazi u urbanom dijelu Ponjera za sadržaje koji je bitan da bismo obogatili čitavu ponudu. Na martovskoj sjednici općinskog vijeća vijećnici su usvojili i prijedlog programa rasporeda sredstava boračkim udruženjima za 2022. godinu, prijedlog odluke o visini subvencioniranja troškova transporta komunalnog otpada iz udaljenih mjesnih zajednica te prijedlog odluke o dodjeli 15-aprilskih priznanja. Pored privremenog imenovanja člana Skupštine javnog preduzeća Vodokom, vijeće je imenovalo i konkursnu komisiju za imenovanje direktora javne ustanove Mladost Kakanj. Usvojeni su i izvještaji za prošlu godinu koji se odnose na rad općinskog načelnika, općinskog pravobranilaštva te Gradske biblioteke Kakanj. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona doznačila je gradovima i općinama sredstva za isplatu prve rate stipendija Ministarstva za boračka pitanja za 1988 studenata prvog i drugog studijskog ciklusa za akademsku 2021-2022. godinu. Za isplatu prve rate izdvojeno je 274.800 konvertibilnih maraka. Stipendija za studente prve godine prvog ciklusa studija iznosi 800 konvertibilnih maraka, za studente viših godina studija 1200, a isplatit će se u 8 rata po 100, odnosno 150 konvertibilnih maraka.
Ministarstvo za boračka pitanja Zeničko-Dobojskog kantona ove godine je za stipendiranje studenata, branilaca i članova njihovih porodica, pored ostalih transfera pomoći branilačkoj populaciji, opredijelilo sredstva u iznosu od 2 milijuna i 200 hiljada konvertibilnih maraka, čime i dalje nastoji doprinijeti poboljšanju socioekonomskog statusa branilačke populacije. Po lokalnim zajednicama najveći broj korisnika stipendija je u Zenici, u Kakonju je 176, za što je izdvojeno 24.750 konvertibilnih maraka. U prostorijama Ekonomskog fakulteta u Zenici, nakon uspješno završenih obuka i predavanja, dodijeljeni su certifikati za 114 polaznika. Interaktivne obuke i edukacije dio su projekta Centar za digitalizaciju, inovacije i konkurentnost metalne industrije regije Srednja Bosna, koji se provodi u okviru projekta EU for Business, finansiranog od strane Evropske unije i vlade Njemačke. Učesnici obuka i edukacija bili su učenici srednjih škola, predstavnici partnerskih kompanija i osobe koje se nalaze na evidenciji službe za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona. Ovaj projekat ima za cilj uspostavljanje centra za digitalizaciju, inovacije i konkurentnost koji realizuje aktivnosti iz tri oblasti – digitalizacija, inovacije i saradnja i poslovno okruženje. Sinoć je u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica upriličena tradicionalna manifestacija i izbor najboljih sportista Zeničko-Dobojskog kantona za 2021. godinu. Manifestacija je održana u organizaciji Sportskog saveza i informativnih novina Naša riječ, a pod pokroviteljstvom vlade Zeničko-Dobojskog kantona. Najboljim sportistima za 2021. godinu proglašeni su atletičar Amel Tuka i skijašica Elvedina Muzaferija. Atletičar Amel Tuka i skijašica Elvedina Muzaferija već treću godinu zaredom najbolji su sportisti Zeničko-Dobojskog kantona. Tuka je prošle godine učestvovao na olimpijskim igrama u Tokiju, na kojima je osvojio 6. mjesto. Već 12 godina je prošlo od mog prvog priznanja ovdje kao najboljeg juniora Zeničko-Dobojskog kantona i zaista osjećam veliki ponos i čast što sam dio ove porodice i što godinama dokazujem kroz svoje rezultate da sam tu, da pripadam samom vrhu i da nekako ostavimo i mlađima, pogotovo našim sportskim nadama, da postavljamo zadatke i da se trude, da ostvaruju što bolje rezultate. Iz godine u godinu skijašica Elvedina Muzaferija ostvaruje zapažene rezultate. Ipak, prošla sezona za Muzaferiju je bila posebna, obzirom da je na svjetskom prvenstvu u Italiji ostvarila najbolji rezultat BH skijanja, te učestvovala i na olimpijskim igrama. Sezona je bila jako dobra 2021. godina, počevši od februara kad smo imali svjetsko prvenstvo, to je bilo i 16. mjesto u alpskoj kombinaciji, onda su bile pripreme za olimpijske igre i od samog početka ove sezone pokazala sam da sam zaista na dobrom nivou, da su treninzi odlično odrađeni sa 18. mjestom u St. Moricu i sezona je zaista išla prema usponu i sad sam to mi samo daje podsticaj za trening tokom ljeta i za još bolje rezultate naredne sezone. U konkurenciji 10 najboljih sportista Zeničko-Dobojskog kantona bio je i kakanjac Ahmed Krnjić, koji je u protekloj godini postigao odlične rezultate. Naime, u 6 profesionalnih borbi ostvario je 5 pobjeda i 1 poraz. Također osvojio je i 5. mjesto na svjetskom prvenstvu u Italiji. Pa meni je čast biti dio ove priče, dio nagrađeni u našem kantonu. Ovo mi je neki 4. i 5. put, što znači da se kontinuitet nastavlja i da je rezultat plod rada koji je izuzetno naporan i koji traje već godinama. Nadam se da ću opravdati ovu podršku i ova priznanja, već i iduće godine ostvariti još bolje rezultate i ponovo biti nagrađen. U juniorskoj konkurenciji priznanja su dobili Davud Mešinović, tekvando klub Bosna Visoko, Mohamed Čančar, atletski klub Zenica, Jalan Bičakčić, stonateniski klub Zenica. Najuspješnije juniorke su Nadina Mehmedović, tekvando klub Akademija Tešanj, Saira Kajević, tekvando klub Bosna Visoko i Sara Bajramović, atletski klub Zenica. Najbolji sportisti u invalidnom sportu su Zarina Skomorac, streljački klub osoba sa invaliditetom Zenica, i Edip Šahman, Saveza za sport i rekreaciju invalida Tešanj. Najuspješniji seniorski klubovi su atletski klub Zenica, stonoteniski klub Mladost Zenica i streljački klub Visoko. Također u ovoj konkurenciji nagrađen je i ženski rukometni klub Krivaja Zavidovići. Ovogodišnji dobitnik specijalnog priznanja za razvoj sporta je sportski radnik i privrednik Suad Kaknjo.
Na ovogodišnjoj manifestaciji zaslužena pažnja poklonjena je i onim najmlađim sportistima, mladim nadama. Iz općine Kakanj obavještavaju učesnike u saobraćaju da će u periodu od 1. do 3. aprila na dionici regionalne ceste R466 Kraljeva Sutjeska Ponijeri biti izvršena potpuna obustava saobraćaja za sve učesnike radi izvođenja radova na sanaciji odrona na dionici ove regionalne ceste. Saobraćaj će biti preusmjeren na alternativni pravac Kakanj-Tršća-Ponijeri. Tokom trajanja izmjene režima saobraćaja na gradilištu će biti postavljena privremena saobraćajna signalizacija te uklonjena nakon završetka i prijema radova. U kabinetu gradonačelnika Visokog Mirze Ganića potpisan je sporazum o realizaciji transfera u iznosu od 5.000 KM udruženju Mladi volonteri Visoko, a kao podrška radu javne kuhinje u tom gradu. Ova podrška će najviše značiti korisnicima, naročito pred početak mjeseca Ramazana. Javna kuhinja u Visokom otvorena je prije 9 godina, a svakodnevno njene usluge koristi oko 80 korisnika. Na području Zenice trenutno su aktivna 3 požara koji se nalaze na nepristupačnim lokacijama i to na planinskim lokalitetima Lisac, Vepar i Janički vrh. Prema riječima starješine profesionalne vatrogasne jedinice grada Zenica Nermina Mujkanovića, najkritičnije lokacije su Lisac i Vepar. On je istakao da trenutno nisu u mogućnosti da kopnenim snagama ugase vatru, te su im potrebne helikopterske jedinice. Šumski požari su inače najsloženije intervencije. Zamjenik starješine profesionalne vatrogasne jedinice Zenica Kenan Subašić napomenuo je da su u 2022. godini već imali 179 vatrogasnih intervencija, a od polovine februara 100. Općinu Tešanj posjetilo je udruženje Nada iz Rudog sa svojim članovima. Udruženje Nada je udruženje koje se brine o djeci i osobama sa poteškoćama u razvoju. Inače, posjeta Tešnju je bila u sklopu realizacije Karavana mira i ljubavi, u kojim su osim članova udruženja učestvovali i učenici osnovnih škola iz oba BH entiteta, učenici prošlogodišnjeg interkulturalnog kampa. Prošle godine učesnici kampa su bili i učenici iz osnovne škole Mustafa Mulić Šije. Općinski načelnik sa saradnicima je organizirao prijem za goste i članove udruženja. Bilo bi to sve u večerašnjem izdanju Vijesti. Hvala vam na pažnji i želimo vam ugodan nastavak večera. We'll be right back.